Međlis Islamske zajednice Kakanje, džematski odbor džemata Obre u saradnji sa organizacijom porodica šehida i poginulih boraca općine Kakanj, već tradicionalno druge nedjelje u oktobru organizuju mevludu u čast šehida ovog džemata, ali i svih šehida Bosne i Hercegovine. Program su izveli imami Međlisa Islamske zajednice Kakanj, a prigodnim predavanjem prisutnima se obratio Mustafa Efendija Agić. Inicijativa o sjećanju na šehide ovoga džemata pokrenuta je od strane džematlija koji su željeli da se svake godine na datum pogibije Ertana Čaluka 11. oktobra 1995. u Sanskom mostu, ali i ostalih 9 šehida ovoga kraja, njihova žrtva ne zaboravi. U odnosu na ranije godine, ove godine smo angažovali 8. i 9. razred polaznike Mekteba da u danima pred Mevlud obilaze šehidske porodice te da prikupljaju podatke o šehidima, njihove slike, i oni su za ovaj Mevlud pripremili jednu prezentaciju o naših 10 šehida iz džemata Obre koju su svi koji su došli na Mevlud imali prilike da vide na LCD televizoru na ulazu u džamiju, i to je bila jedna aktivnost da naši mladi uče o našim šehidima, da ih ne zaboravljaju i da ih čuvamo od zaborava. Predvodila sam prvi tim 8. i 9. razreda koji je imao nekoliko zadataka. To jest, trebali smo da obiđemo porodice naših šehida i razgovaramo s njima, da prikupimo neke osnovne podatke iz njihovih biografija i njihove slike. Te slike i podatke poslije smo upotrijebili u prezentaciji koju smo napravili pod nazivom Šehid našeg džemata. Jako sam sretna što sam učestvovala u jednoj ovakvoj aktivnosti, jer ni ja ni moji drugovi nismo znali puno toga o našim šehidima, a sada smo mnogo toga naučili i sretni smo zbog toga. U mojoj porodici su dva šehida, Čaluk Ertan, on je meni Amidža, i Amidžić Denis, on je meni Dajđa. Sada, mi ne smemo dopustiti da oni upadnu u zaborav i moramo ih se stalno prisjećati, jer su oni bili naši heroji, oni su nas spasili. Također mi je drago što sam bio dio tima koji je radio prezentaciju o šehidima našeg džemata. Njihova imena na šehidskoj spomen česmi svjedoče o njihovoj borbi, ali generacije koje dolaze moraju znati šta su to oni učinili za državu i vjeru. Nama šehidskim porodicama jako puno znači svakako, ali mislim da bi, ako posmatramo to kao sjećanje na šehide, svakako trebalo da više znači onima koji su manje osjetili rat ili nikako, iz prostog razloga što posmatrajući to kao sjećanje, mi u stvari Mevlud u svojim srcima nosimo svaki dan, jer se svojih najmilijih svakako sjećamo svakog momenta. Kakanj je u odbrani Bosne i Hercegovine dao 287 šehida. U njihovu čast u periodu od 2000. do 2010. godine izgrađeno je 38 spomen obilježja, a u 13 mjesnih zajednica se organizuju vjerski i drugi prigodni programi. Šehidi imaju svoje počasno mjesto koje im je obećano, i kako rekoše na Mevludu, sjećanje je potrebno živima, da ih spominju i čuvaju od zaborava.